Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Prema poslednjem preseku u Srbiji su preminule još 3 osobe. Koronavirusom je zaraženo još 57 ljudi. Epidemiološka situacija je i dalje nesigurna, te je neophodna odgovornost građana. Epidemiolog Branislav Tiodorović rekao je za RTS da, iako imamo više uslova da živimo normalnije, maske ćemo nositi bar do proleća sledeće godine i pri tome ćemo morati da držimo i odstojanje. Polazak u školu može predstavljati na neki način opterećenje, ukazao je Tiodorović. Sastanak između predstavnika Beograda i Prištine u Beloj kući zvanično je pomeren sa 2. na 4. septembar, javlja Koha. Vest o pomeranju datuma sastanka je potvrdio portparol Američkog saveta za nacionalnu bezbednost John Uliot. Prema njegovim rečima, taj sastanak će unaprediti ekonomska pitanja između Beograda i Prištine. Prvi sastanak u Vašingtonu između predstavnika Beograda i Prištine bio je zakazan za 27. jun, ali otkazan je nakon predloga optužnice specijalnog suda protiv kosovskog predsednika Hašima Tačija. Za program Moja prva plata do sada se prijavilo 108 kompanija, izjavila je premijerka Srbije Ana Brnabić, podsjetivši da prijava firmi traje do 25. septembra. Brnabićeva je istakla da će taj program omogućiti za 10.000 mladih da steknu iskustvo, počnu da rade, primaju platu i da se osamostale. Podsjetila je da država ulaže u taj program 2 milijarde dinara, kao i da se u prvoj fazi poslodavci prijavljuju od 17. avgusta do 25. septembra, dok će se mladi prijavljivati od 1. do 15. oktobra. Treća faza realizacije programa je izbor kandidata od strane poslodavaca u periodu od 16. oktobra do 31. Konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima biće dostupne na sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs počevo od 1. do 7. novembra. Ministar prosvete Mladen Šarčević danas je posetio osnovnu školu Simeona Ranicki u Staroj Pazovi, koja je bila u okviru njegovog obilaska škola po Srbiji, kako bi video na koji način su se organizovale i pripremale za početak nove školske godine. Školski sistem je veoma složen i svaka ustanova ima svoju autonomiju, jer nisu svugde isti uslovi za rad, tako da su pojedinačno našli model rada koji odgovara. Direktorka Slađana Bursać istakla je da će od 1. septembra učenici biti podeljeni u 4 smene i tako će pohađati nastavu, s tim što će 6. čas biti ostavljen za online nastavu ako bude potrebe ili u dogovoru sa roditeljima. Samo 6 učenika će u ovoj školi pratiti nastavu na daljinu. U obilasku sa resornim ministrom bio je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je naglasio da će lokalna samouprava pomoći školama kako bi se stvorili uslovi za nastavu da sva deca budu bezbedna, a kao i prethodnih godina za sve prvake na teritoriji ove sremske opštine obezbeđeni su besplatni udžbenici i školski pribor. Na sastanku aktiva direktora osnovnih i srednjih škola i predškolskih ustanova bilo je mnogo pitanja, ali prioritet je bila organizacija i početak nove školske godine. Prema rečima direktora osnovne škole u Starim Banovcima Boška Milojevića i predsednika aktiva direktora, dogovoreno je da u svim osnovnim školama učenici od 1. do 4. razreda pohađaju nastavu prepodne, a učenici viših razreda u poslepodnevnoj smeni. To je jedinstven stav kako bi se ispoštovale preporuke ministarstva, ali i uskladili časovi zbog nastavnika koji predaju u nekoliko škola. U većini škola je prostorni problema, u Novim Balancima trenutno zbog aktuelnih radova nedostaju 4 učionice, što će se rešavati ovih dana. Još jedan problem jeste nedostatak nastavnika matematike, informatike, tehničkog i stranih jezika. 99% roditelja se u svim mestima izjasnilo za pohađanje nastave. Za sve prvake po običaju biće organizovan prijem, ali u skladu sa svim merama zaštite. Škole će obezbediti maske i zaštitne sredstva za nastavnike i osoblje, dok su roditelji u obavezi da obezbede to za decu. Jasno je da se početak ove školske godine razlikuje od prethodnih, tako da će se mnogo stvari sigurno još rešavati u hodu i dogovoru sa roditeljima, jer će po običaju već prvi dana septembra biti održani i roditeljski sastanci. Već nekoliko dana intenzivnije traje akcija prikupljanja novčanih sredstava za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji se već 3 godine bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom. Za svega nekoliko dana predstavnici humanitarnih organizacija, ali i brojni pojedinci ujedinili su se sa istim ciljem, da pomognu u Stefanovoj borbi da pobedi opaku bolest. Humanost na delu pokazana je u okviru humanitarnog bazara, koji je održan na trgu u Staroj Pazovi, a u Staropazovačkom udruženju Tatamate, kao jednom od organizatora, kažu da je samo u okviru pomenute akcije prikupljeno 2000
1820 evra. Stefanova majka uputila je zahvalnost svima koji im pomažu na putu ka izlečenju i veruje da će terapija u Nemačkoj i ovoga puta imati efekt. Akcija prikupljanja novčanih sredstava za lečenje ovog mladića traje do sutra, 25. avgusta, kada će na sajtu humanitarne fondacije Budi human biti poznato da li je iznos potreban za lečenje u nemačkom gradu Flensburgu u potpunosti prikupljen. Do tada pošaljite SMS sadržaj na 360 na 3030. Posle višemesečne pauze, bioskopi i pozorišta spremaju se da ponovo prime publiku, a moguće je održavanje i koncerata. Kako saznajemo, u Centru za kulturu Stara Pazova takođe se u skladu sa preporukama pripremaju za kulturne programe. Od četvrtka 27. avgusta počinje Dečije kulturno leto, tako da će se prva predstava za najmlađe igrati u Novim Banovcima, a zatim i u Novoj Pazovi. U petak u Vojki i Staroj Pazovi, a najmlađu publiku očekuje pozorišne predstave do četvrtka 3. septembra. Prvog ponedeljka u septembru ponovo počinje sa radom i bioskop. Projekcije će biti na programu prema utvrđenom rasporedu, a publiku očekuju novi naslovi u dogovoru sa distributerima. Za sutra, 25. avgust, obeležiću je zbog planiranih radova u elektromreži u periodu od 8 do 14 časova zakazano isključenje struje u sledećim ulicama: Milana Pandurovića, Živana Bogunovića, Zdravka Grbića, Srete Mičetića, Branka Kostića, braće Ristivojević, Nikole Marinkovića, Kuzmana Radinovića, Slobodana Novakovića, Save Subotića, Ilije Peinovića, Kralja Petra I od početka do ulice Ilije Peinovića, Save Vukelića, Karađorđeva, Vojislava Mihajlovića, Branka Radičevića, Svetog Save, Vuka Karadžića od početka do broja 29, Savin Pavla i vikend naselje Stojićevo Guvno. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. U drugom kolu Srpske lige grupa Vojvodina, Novobanovački omladinac je na stadionu u Belegišu igrao nerešeno sa Hajdukom 1912 iz Kule 2-2. Dunav je izgubio na gostovanju u Bačkoj Palanci od ekipe Stari Grad 0-3. A Staropazovačko jedinstvo je ostvarilo drugu pobedu savladavši na svom stadionu Pančevački Dinamo 1945 sa 1-0. U drugom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je poražen na gostovanju u Novom Sadu od ekipe Indeksa 1-0. Podunavac je u Belegišu savladao Slogu iz Temerina 1-0. Jedan iz Golubinaca je u Rumenki izgubio od jedinstva 3-0, a Sremac je u Vojki poražen od Slobode iz Donjeg Tovarnika 0-1. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i svežije vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, lokalno i obilnije padavine za kratak period. Vetar slab do umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura od 15 do 20, najviša dnevno od 25 do 29 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Usled biometeoroloških prilika oprez se savetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost. Svim učesnicima u saobraćaju preporučujemo dodatni oprez. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.